predstavnici Republike Srpske u organima Bosne i Hercegovine su došli ovdje sa jedinstvenim stavom da očekuju jasan stav Narodne skupštine Republike Srpske oko njihovog daljnjeg učešća u zajedničkim organima, jer mi smo na istom zadatku, mi predstavljamo interese Republike Srpske u Sarajevu, ti interesi su ugroženi i mogućnost nezavisnog i bez pritiska donošenja odluka u Sarajevu je poljuljana događajima koji se desili prošli četvrtak. Polako isplivavaju nove činjenice na svjetlo dana, već se vidi da postoje politički faktori koji imaju interes i koji su učestvovali u onome što se desilo u prošli četvrtak. I od Narodne skupštine očekujemo konkretne zaključke koji neće biti različito tumačeni od jednog do drugog čovjeka. Znači, ako ne postoje uslovi za vršenje ovih svojih dužnosti u Sarajevu, sada očekujemo da niko od predstavnika iz Republike Srpske ne ide, pa ni član predsjedništva, niti ostali ministri. Ovdje treba jedinstvo svih. Naša namjera nije da blokiramo institucije, naša želja je da se što prije dođe do dogovora i do obezbeđivanja normalnog rada svih u Sarajevu. Ne želimo da još jednom budemo taoci tamo i bez čvrstih garancija, nisu dovoljne garancije gospodina Radončića, bez čvrstih garancija i odgovornosti onih koji su podbacili u proteklom periodu, ne mislimo da učestvujemo do daljnjeg u radu. Građani imaju pravo da protestuju, građani imaju duboke razloge da budu nezadovoljni kako u Sarajevu, tako i u Banja Luci, ali nažalost pitanje jedinstvenog matičnog broja nije izraz njihovih potreba, jer je ono riješeno privremenom odlukom. Građani su u pravu u mnogo stvari koje zahtijevaju. Oni su u pravu i po pitanju prevelikih plata funkcionera dole u Sarajevu. Mi smo spremni o svemu da razgovaramo. I treba uskladiti plate koje se dobijaju u Sarajevu sa realnim životom i ovim što se dešava u Bosni i Hercegovini. Ali način i cilj ovih protesta, nažalost, nije takav. I odmah da kažem, ne mislimo uopšte da donosimo odluke pod pritiskom i prijetnjom da ćemo ponovo biti blokirani 30. juna ukoliko ne odglasamo zakon o jedinstvenom matičnom broju na onakav način kako to zamišlja SDP ili Stranka za Bosnu i Hercegovinu. Očekujemo normalne uslove za rad, očekujemo da budu sankcionisani svi oni koji su odgovorni za ono što se desilo, a prije svega očekujemo da budu sankcionisani oni predstavnici iz Republike Srpske koji su poslani tamo i birani u zajedničke agencije uz podršku politike i parlamenta Republike Srpske, da odgovaraju zašto u trenucima kad se desila ta kriza nisu ništa preduzeli. Tu mislim na rukovodioce bezbjednostnih agencija iz Republike Srpske. Prema tome, sačekat ćemo odluke, nadamo se da ćemo uspjeti sa ostalim strankama da dogovorimo jedinstven stav iz Republike Srpske. Ne očekujemo da taj stav bude takav da može svako da ga tumači na svoj način i očekujemo da i svim tim ljudima koji rade u Sarajevu od danas bude jasno šta ih čeka i da imaju zaštitu i podršku koja dolazi iz ovog parlamenta.